Poštovani gledalci, pratite vesti televizije Senica za petak 24. januar. Moje ime je Marija Nikolić. Školska slava Sveti Sava biće na prigodan način obeležena u svim obrazovnim ustanovama na teritoriji Palanačke opštine. Za ponedeljak 27. januar zakazan je obred sečenja slavskog kolača i priredbe koje su pripremili učenici, nastavnici i profesori. Novost je da će se ove godine održati Svetosavska akademija zajednička manifestacija u kojoj će učestvovati sve škole iz opštine Smederevska Palanka. Planirano je da svaka ima deo programa da se predstavi u duhu velikog praznika svetitelja i školske slave. Svetosavska akademija će biti održana u sali gradskog pozorišta u Palanci u nedelju 26. januara u 18 časova. Opština Velika Plana sprovela je projekat regionalnog stambenog zbrinjavanja za izbegla lica. Od 24 korisnika za 11 porodica kupljene su kuće, a za 13 je obezbeđen građevinski materijal. Te porodice uključene su i u projekat dohodovnih aktivnosti, a njih 13 ispunilo je i ove uslove i oni su već počeli sa radom. Ovaj projekat finansiran je od strane američke ambasade. U četvrtak 23. januara 2020. godine u okviru programa 31. Smederevskih svetosavskih svečanosti, čije pokrovitelj grad Smederevo, na pozemnom odeljenju Narodne biblioteke Smederevo u prisustvu nastavnika, učenika i roditelja dodeljene su nagrade učenicima osnovnih i srednjih škola Podunavskog okruga, čiji su prozni i poetski radovi proglašeni za najuspešnije na 7. Svetosavskom literarnom konkursu. U Centru za kulturu Masuka u Velikoj Plani raspisan je prijem novih članova za školu glume. Škola glume Centra za kulturu će održati pristupne radionice za nove članove 1. i 2. februara. Radioničarski rad podrazumeva više grupnih vežbi, te je krucijalno da se budući članovi pojave u tačno vreme kada je zakazan početak radionice, a raspored se može pogledati na Facebook stranici Centra za kulturu Masuka. Vesti sporta: košarkaši Palanačke Mladosti će ovog vikenda odigrati prvu zvaničnu utakmicu u tekućoj godini pred svojim navijačima na domaćem parketu. Palančani će u 15. kolu druge lige Srbije dočekati ekipu Beovuka iz Beograda i pokušati da poprave utisak nakon prošlonedeljnog ubedljivog poraza u Kraljevu, a i da se revanširaju Beograđanima za izgubljeni meč u prvom delu sezone. Utakmica u hali osnovne škole Vuk Karadžić u Palanci na programu je u subotu 25. januara u 19 časova. Danas sunčano i relativno toplo za ovo doba godine. Maksimalna dnevna temperatura kretaće se do 8 stepeni. Poštovani gledalci, bile su ovo vesti televizije Senica. Hvala vam na pažnji i prijatan vikend.